Nastavlja se utakmica 53-48. 7-24. Imaš mnogo, mnogo da se igra. Teodosić usvira na druga lična greška. To je prvi timski faul koji su napravili košarkaši CSKA. Mancaris, faul opet Teodosića. Treća lična greška Miloša Teodosića. Mancaris ubacuje loptu. Heinz. Pokušava s Lukas za tri. Nema koša, odličan Kirilenko u skoku. Hrijapa. Nema trojke. Kirilenko se bori. Slukas na kraju dolazi do lopte. Slukas. Mancaris. Izbija do Kešelja. Lopta u autu. 53-48. Ostaje rezultat. Teodosić. Hrijapa. Šiškauskas. Na mismeč sa Slukasom. Šiškauskas pogađa. Pogađa Šiškauskas. Posle dosta vremena koš za ekipu CSKA. To je prvi pogodak koji su dali u ovoj četvrtini. Heinz prolazi za ustavljen faulom. Hrijapa je zaradio ličnu. 55-48. Treća lična greška Hrijape. I pogledajte sad ono što je vrlo interesantno, da recimo Olympiakos sada uspeva da sustigne CSKA, i to bez pomoći one trojice početnih strelaca. Kešelj nije pogodio. Dakle, koliko sam govorio u te prve tri četvrtine koliko je bitno da se još neko razigra da bi Olympiakos krenuo ozbiljnije. Bez Spanulisa, bez Antića i bez Papa Nikolaua, ekipa Olympiakos je uspjela da smanji razliku na samo 5. Šiškauskas protiv Slukasa. Zaustavljena igra. Faul. Lična Slukasa. Evo sada se vraćaju Spanulis i Papa Nikolaou. Nešto. Pozovite. 55-48. Vodi ekipa CSKA. Teodosić. Heinz izbija loptu. Ide Slukas. Heinz iz teške pozicije. Nema koša. Hvata Hrijapa. Teodosić. Hrijapa. Paul Spanulisa. Bio je u duelu sa Šiškauskasom. Mancaris. Printezis. Spanulis. Sjajna rampa. Kirilenko. Teodosić. Na drugu stranu Šiškauska sam. Za tri poena. Izlazi lopta iz koša. Mancaris. Napred Papa Nikolaou.
Mancaris. Printezis zaustavljen faulom. Pogodio je Printezis prvo slobodno bacanje. I drugi put siguran, Jorgos Printezis. 55-50. Teodosić. Šved. Teodosić. Nema faula. Greško koracima. Greško koracima. Svirala Monika. Kao da je uhvatio na zub Teodosića. Svirao mu je dva put korak i jednom nošenu loptu. I sve to svirala Monika. 55-50. Mancaris. Kakvo finale. Mancaris pušta za Printezisa. Printezis iz okreta, nema koša. Opet hvata Printezis i pogađa uz faul. Jorgos Printezis. Pogodio je uz faul Jorgos Printezis i imaće priliku sa linije penala da ovu utakmicu svede na samo dva poena razlike. Hrijapo je završio utakmicu sa pet ličnih grešaka. Neverovatan duel. Neverovatan duel. Printezis izlazi lopte iz koša, hvata je Kirilenko, Šved. 55-52, Šved. Pušta za Krstića, Krstić. Dve finte Krstića. Faul. Papa Nikolao je napravio ličnu. Druga lična greška. Nenad Krstić ide na liniju za slobodna bacanja. 9 poena do sada postigao je Krstić. 55-52. Svaki poen je bitan. Svaka lopta. Svaki detalj. Još 3:45 do kraja. Krstić. Pogađa. 56-52. Druga prilika. Pogodio je Krstić. 57-52 plus 5 za CSKA. Spanulis. Spanulis. Lopta za Heinza. Heinz izbacuje u aut. Izbacuje u aut. Vrlo dobra odbrana Kirilenka. .3:32. Plus 5 za CSKA. Šved. Oba tima su u bonusu. Šved. Voroncević. Kirilenko. Kirilenko ide do kraja. Pogađa! Pogađa Kirilenko! 11. poen Andreja Kirilenka. 59-52. Heinz. Spanulis. Spanulis. Mancaris, Papa Nikolau za tri. Papa Nikolau! Pogađa trojku, 59-55. Manje od 3 minuta.
Teodosić. Teodosić. Protiv Mancarisa. Spušta za Kirilenka. Tolga Sahin kaže da je lopta za Olympiakos. Evo gledamo još jednom pogodak Papa Nikolaua. 15 poena dao je Papa Nikolaou. 15 poena Spanulis. Spanulis i Šved. Heinz je postavio blok. Mancari za 3. Mancaris ništa. Teodosić hvata. 59-55. Šved. Teodosić. Voroncević. Teodosić. Kirilenko. Kirilenko. Zaustavljen faulom. Lična Mancarisa. Evangelos Mancaris pravi drugu ličnu grešku. Andrej Kirilenko ide na liniju za slobodna bacanja. Kirilenko pogađa prvi penal. Druga prilika. 60-55. Ne pogađa. Bori se Printezi shvata. Heinz. 60-55. 5 poena razlike. Heinz. Majstorski prolazi Heinz. Spanulis. Spanulis. Mancaris. Spanulis. Spanulis. Spanulis za 3. Spanulis ništa. Papa Nikolaou! Bio je fauliran, nije pogodio, imaće dva slobodna bacanja. Minut 36 do kraja. Minut 36 do kraja. Četvrta lična greška Nenada Krstića. Četvrti faul Krstića. Papa Nikolaou na liniji za slobodna bacanja. Pogađa prvi. 16. poen Papa Nikolaoua. Šezdeset. 56. Drugi put neprecizan. Kirilenko hvata. 60-56. Šved. Šved. Izvlači se Šved. Krstić. Spušta za Kirilenka. Kirilenko gubi loptu. Printezis, Mancaris, napred, Spanulis. Printezis preko Voroncevića pogađa. 60-58, vodi CSKA. Ulazimo u posljednji minut. Teodosić. Teodosić. Nema koša. Printezis hvata. Mancaris. Printezis i Voroncević. Printezis gradi poziciju. Printezis. Odlična odbrana Voroncevića. Šved. Teodosić. Kakva utakmica. Kakva završnica. 12 sekundi razlike između dva sata. Teodosić. Napada Heinza, Heinz pravi faul. Teodosić ide na liniju za slobodna bacanja. Personal foul on number 4 for Olympiacos, Heinz.
60, 58, 19 sekundi. Ostalo je do kraja. Teodosić šutira slobodna bacanja. Prvo je pogodio. Drugo promašuje. Papa Nikolao je uhvatio. Spanulis. Prolazi Spanulis. Lopta do Papa Nikolaua. Faul je napravio Teodosić na 10 sekundi do kraja. Ići će Papa Nikolaou na liniju za slobodna bacanja. Plus 3 je. Plus 3 je. I evo novog time-outa. Ovo će sada biti šahovski potezi. Definitivno šahovski potezi, 61-58. Vodi CSKA, dva slobodna bacanja imaće Kostas Papa Nikolaou. Najefikasniji igrač u redovima Olimpijakosa. Papa Nikolaou, siguran prvi put, 17. poen, kao špricer ladan. Druga prilika. Igra živcima, igra kako god želite da je nazovete. 61-60. Vodi CSKA, 10 sekundi do kraja. I bit će lopta za CSKA. Ovo je novi timeout. 10 sekundi do kraja. Lopta se ubacuje na strani Olimpijakosa. Svi starteri CSKA na parketu, izuzev Viktora Hrijape, koji je napolju zbog 5 ličnih grešaka. Aleksi Šved je tu. Kirilenko ubacuje. Verujem da će Olimpijakos ići da ukrade prvi pas, a onda da će praviti faul. Kirilenko ubacuje loptu. Šiškauskas, faul Spanulisa. Šiškauskas će šutirati slobodna bacanja, nije prošlo mnogo, samo 4 desetinke. Papa Nikolaou poziva navijače Olimpijakosa da zvižde. Šiškauska su. Da li će mu zasmetati? Oće! Oće! Šiškauskas ne pogađa. Teodosić kaže faul. Faul da se pravi. Au! Spanulis! Ovo će biti jedna lopta. Spanulis i Šved. Spanulis prolazi. Pritezis! Pogodio je Pritezis! Kakva završnica! 7 desetinki! Iz behind! Olimpijakos osvaja titulu! Kakvo ludilo! Ovo je neverovatno! Ovo je neviđeno! Ovo može samo košarka! Pa da li je moguće? Duda Ivković! Magistar, doktor! Akademik košarke! Svaka čast! Kakav preokret! Olimpijakos uzima titulu. Olimpijakos je prvak Evrope. Neverovatno. Olimpijakos.
dosta navijača Olimpijakosa je već uspelo da uđe na teren. Sada velika gužva. Čisto sumnjam da će uspeti da ih nekako vrate